Narednih dana oblaci ustupaju mesto suncu. Na području Srbije biće pretežno vedro, a tek po koji kratkotrajni pljusak moguće u popodnevnim satima u brdsko-planinskim predelima. Stiže sve topliji vazduh ka našem regionu. Temperature će narednih dana biti preko 30 stepeni. U Srbiji u petak pretežno sunčano i toplo. Posle podne uz lokalni razvoj oblačnosti, tek ponegde je u brdsko-planinskim predelima moguća kratkotrajna kiša ili pljusak. Jutarnja temperatura od 13 do 19, najviša dnevna od 29 stepeni do 31 stepen.